Ministarstvo odbrane Republike Srbije krajem godine raspisuje javni konkurs za prijavu kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem za narednu godinu i isti je otvoren tokom cele godine. Na konkurs mogu da se prijave kandidati oba pola do 30 godina starosti, vojno sposobni državljani Srbije koji nisu osuđivani na kaznu zatvora dužu od 6 meseci. Vojni poziv je izuzetno težak, ali je častan poziv i velika je čast biti pripadnik Vojske Srbije, istakao je komandant Timočke brigade, pukovnik Saša Todorov. Sve informacije vezano za služenje vojnog roka zainteresovana lica mogu dobiti u centrima Ministarstva odbrane Bor i Zaječar. Sama obuka u toku služenja vojnog roka je podeljena u dva perioda i oni traju po 3 meseca. Prvi period je period individualne obuke i drugi period, period kolektivne obuke. Prvi period ima dve faze, to je faza osnovne obuke i faza stručno-specijalističke obuke. Obe faze traju po mesec i po dana. Nakon završetka prve faze, vojnici se upućuju u specijalističke centre. Imamo nekoliko centara. To su Centar za obuku RVE i PVO, Centar za obuku kopnene vojske, Centar za obuku veze informatike i tako dalje. Nakon završetka individualne obuke, vojnici se upućuju u neku od jedinica Vojske Srbije u drugi period obučavanja. Ovde ističem da odmah po otpočinjenju vojnog roka, oni vojnici koji su zainteresovani za rad u vojsci mogu tokom služenja vojnog roka da obave lekarske preglede, pokrenu bezbednosne provere i završe svu potrebnu dokumentaciju, tako da prvog dana nakon završetka služenja vojnog roka mogu da započnu radni odnos kao profesionalni vojnici na određeno vreme. Tokom služenja vojnog roka stiču se određena stručna znanja, ali se i razvijaju određene psihofizičke sposobnosti i radne veštine, što je polazna osnova za one koji se opredele za vojni poziv. Također naglašavam da tokom služenja vojnog roka vojnicima je obezbeđena besplatna hrana i smeštaj i svi potrebni uslovi tokom služenja vojnog roka. Pored toga, napominjem da se tokom služenja vojnog roka stiču čvrsta i neraskidiva prijateljstva koja mogu da traju i čitav život. U poslednje vreme država ulaže značajne napore u unapređenju statusa i standarda pripadnika Vojske Srbije, naglasio je Todorov. Kao što i sami znate, u poslednje vreme država ulaže značajne napore u unapređenju statusa i standarda pripadnika Vojske. Tu pre svega mislim na novčane prinadležnosti koje sleduju pripadnike Vojske. Savremena oprema i unapređeni standardi života i rada mogu biti i te kako dobar motiv za odabir vojnog poziva. Pre svega želim da kažem da je služba u vojsci jedan častan, interesantan posao, pun izazova za mlade ljude. Kao što i sami znate, vojska uživa možda i najveći ugled u društvu. Prijavom u profesionalnu vojnu službu, kandidate očekuje zagarantovana primanja, vrhunska zdravstvena zaštita koja je obezbeđena ne samo za pripadnike vojske, već i za njihove porodice, kako na primarnom, tako na sekundarnom i tercijalnom nivou zdravstvene zaštite. Mi ovde u kasarni imamo vojnu ambulantu gde rade vojni lekari. Nakon trijaže pacijenata upućuju se pacijenti u vojnu bolnicu Niš ili vojnu medicinsku akademiju. Pored zdravstvene zaštite, ističem da je pripadnicima vojske obezbeđen staž osiguranja sa uvećanim trajanjem u zavisnosti od formacijskog mesta. Takođe, vojni poziv pruža i veliko napredovanje u zavisnosti od rezultata rada. Šta nam možete reći o konkursu za prijem kandidata iz evidencije Centara Ministarstva odbrane koji su odslužili vojni rok sa oružjem? Sve informacije u vezi sa konkursom mogu se dobiti na sajtovima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Također mogu se dobiti informacije i na telefon 019 422 034, lokal 102 ili 124. Takođe, informacije o aktualnim konkursima mogu se dobiti i lično u komandi garnizona Zaječar svakog radnog dana u vremenu od 8 do 14 časova. Iz Ministarstva odbrane navode da je služba u vojsci patriotski čin, a vojni poziv pruža sigurnost i priliku za lični i profesionalni razvoj.